Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa privatne kuće pronašli i zaplenili 232 kg rezanog duvana. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo, nedozvoljeno skladištenje robe, u saradnji sa poreskom policijom protiv vlasnika kuće je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji samo sat vremena nakon razbojništva pronašli su osumnjičenog za ovo krivično delo i još dve osobe osumnjičene za saizvršilaštvo. Sumnja se da je 27-godišnji BB maskiran i uz pretnju replikom pištolja ušao u prodavnicu u Kraljevcima i od radnice protivpravno prisvojio novac, a zatim pobegao automobilom marke Renault u kojem su se nalazile 36-godišnja SM i 23-godišnja DR. Nakon zadržavanja do 48 časova, osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Osnovno javno tužilaštvo u Rumi. Skupština opštine Stara Pazova danas na 36. sednici obrazovala je Savet za bezbednost od 12 članova, usvojila je strategiju bezbednosti saobraćaja od 2015. do 2020. godine, a zeleno svetlo dobili su i rebalansi finansijskih planova mesnih zajednica i ustanova. U raspravi o rebalansu finansijskih planova mesnih zajednica najviše pitanja opozicije bilo je u vezi troškova reprezentacije. Izvestioci su obrazlagali da to nisu računi napravljeni u restoranima, već da se iz tih sredstava finansiraju manifestacije. Tokom rasprave Srđo Komazec, odbornik Srpske radikalne stranke, dobio je dve opomene jer je govorio o temama van dnevnog reda, a odbornici su informisani o novoj odborničkoj grupi SPS-a Jedinstvena Srbija od 5 članova. Predsednik Kine Xi Jinping prihvatio je danas poziv premijera Aleksandra Vučića da poseti Srbiju i da podrži kinesku kompaniju HBIS, koja je zainteresovana za preuzimanje Železare Smederevo, što je, kako je rekao premijer, apsolutni prioritet Srbije. Vučić je naglasio važnost ekonomskih razloga posete srpske delegacije Kini i istakao da je Srbija potpisala najviše sporazuma tokom održavanja samita Narodne Republike Kine i 16 država centralne i jugoistočne Evrope u kineskom gradu Suzhou. Za Srbiju su, kazao je premijer, važni projekti izgradnje pruge Beograd-Budimpešta, te da je srpska strana spremna da do kraja godine počne radove na izgradnji kao i izgradnja autoputeva i industrijskih parkova za koje već postoji interesovanje nekoliko kineskih kompanija, rekao je premijer. Ruski generalštab razmatra mogućnost slanja još 10 do 12 lovačkih aviona Su-27 ili Su-30 u Siriju koji bi štitili ruske bombardere, piše moskovski dnevnik Komersant, pozivajući se na vojnu operativnu upravu generalštaba. Protivavionski sistem S-400 koji je Moskva uputila nakon obaranja aviona pre dva dana stigao je u Siriju. Putin poručuje da od Turske nije stiglo izvinjenje ni garancije da će odgovorni za taj zločin biti kažnjeni. Zbog elektromontažnih radova u Novoj Pazovi sutra od 13 do 14 časova isključuju se ulice Krajiška, Beogradska, Marka Kraljevića i stubne trafostanice Marka Kraljevića. Od 9 do 14 časova u Novoj Pazovi bez struje ulice Krajiška i od 8 do 14 časova ulica Cvije Kukolja od Petra Škundrića do kraja. Takođe u Novoj Pazovi od 10.30 do 14 časova isključuje se ulica Pionirska od broja 1 i 2 do broja 24 i 25. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. Prelazimo na vesti sporta. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove napravili su veliki uspeh i plasirali se u četvrtfinale Kupa Srbije, pošto su sinoć na svom parketu pobedili Spartak, superligaša iz Ljiga sa 3-2 u setovima. U Beogradu će sutra biti obavljen žreb za četvrtfinale kada će se znati ko će biti protivnik Staropazovčanima, kao i odbojkašicama Jedinstva koje su se također plasirale među 8 najboljih u nacionalnom kupu. Četvrtfinale će se igrati narednog meseca, a za razliku od osmine finala igraće se dve utakmice. Za sam kraj pogledajmo i kako nas vreme očekuje. Vreme će sutra biti oblačno i hladno sa kišom, susnežicom i snegom, samo se tokom prepodneva očekuje suvo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 4 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.